U rukama prve generacije vlasnika porodičnih firmi je 60% svih malih preduzeća u Srbiji, pokazalo je istraživanje jedne beogradske agencije. To su mahom mlađe osobe starosti oko 20 godina. Samo 21,4% takvih preduzeća u vlasništvu druge ili treće generacije. To su uglavnom male firme koje se bave proizvodnjom ili prodajom. Da i sada dobar deo porodičnih firmi učestvuje u ukupnoj strukturi privrede Srbije, ali da prosto država nema jasnu ni strategiju ni planove za razvoj porodičnog biznisa, a kako ste i vi rekli, na zapadu čak 70% svih firmi su porodične firme. One zapošljavaju 60% svih zaposlenih, a novo otvorenih radnih mesta čak 75%. No, bez obzira i na te i na zapadu, su one u krizi kada treba da pređu iz prve u drugu generaciju, a da ne govorim, čak 70% tih firmi ne pređe iz prve u drugu, a čak 95% ne dočeka treću generaciju. Mali biznis je budućnost Srbije i bez njega nema razvoja ekonomije, tvrde stručnjaci. Uz moderne tehnologije poslovanje se može učiniti efikasnim. Njihov savjet je da treba rizikovati, imati originalnu ideju, uraditi analizu tržišta. Najveća opasnost malog biznisa je prenošenje na generacije, pošto su uglavnom u pitanju porodične firme. Obično osnivači veoma teško prenose posao ovlašćenja i svoj biznis u krajnjem slučaju na dalje generacije. Mi imamo situaciju da preko 80% porodičnih firmi i malih preduzeća u regionu Niša ima trenutno preko 70% učešća, znači značajna većina osnivača su i dalje ljudi koji vode te kompanije. Razlog zbog kojeg u Srbiji nema više porodičnih firmi je u velikim porezima. Svakog dana se suočavaju sa administrativnim poteškoćama, a imaju problemi oko zapošljavanja adekvatne radne snage, dobijanja kredita, ali i velike konkurencije, dodala je Avramović-Bjelica.